Gradonačelnik Novog Pazara Nikad Biševac čestita atletičaru Elzanu Bibiću i osvajanje bronzane medalje na Evropskom prvenstvu za mlađe seniore u Jevleu. Na prijemu čast predstavnik atletskog kluba Novi Pazar, Biševac je ocenio da su takvi uspesi posledica dugogodišnjeg kvalitetnog rada i najavio dalju podršku trofejnom kolektivu. Biševac je rekao da sve Novopazarce raduju rezultati koje postiže Elzan Bibić i da je on primer za mlade koji žele da se bave sportom. Dodao je da su atletičari koje predvode trener Rifat Zilkić i selektor reprezentacije Srbije Edin Zuković svojim rezultatima zaslužili jedan od najlepših stadiona na Balkanu, a da uprava trofejnog kolektiva na čelu s predsjednikom Nusretom Ćorićem predstavlja skladnu celinu. Sigurno što kažemo, sigurno čeka nas još medalja, jer je od najperspektivnijih, da kažemo, mlađih seniora ne samo u Evropi, nego i u svetu, a ovo je još jedno priznanje atletskog kluba u Novom Pazaru, da je ne samo jedan od najboljih atletskih klubova u Srbiji, nego i u regionu, i dokaz da je Novi Pazar grad sporta. Obaveza je još veća da damo podršku u narednom periodu kako atletskom klubu, tako i svim sportskim klubovima, jer Novi Pazar je grad sporta i naši upravo takmičari, kao što je Elzan Bibić, su najbolji ambasadori našeg grada i naše zemlje i ulaganje u sport se jednostavno više struko isplati. Elzan Bibić je na kontinentalnom prvenstvu za atletičare mlađe od 23 godine u švedskom Jevleu osvojio bronzanu medalju u disciplini 1500 metara, što je njegovo peto evropsko odličije. Stvarno veliku podršku pružamo kako od grada, tako i od gradonačelnika. Ja se trudim da svojim rezultatima opravdam tu podršku i nadam se da će u budućnosti tako i ostati. Ako se računaju samo evropska i svetska prvenstva, Rifat Zilkić je upisao 25. medalju. Osim s Bibićem, osvajaju ih je Samelom Terzić, Azrom Eminović, Teodorom Simović i Almirom Kući. Još jedan u nizu uspeha Elzana Bibića na velikom takmičenju. Mislim da je medalja sjajnija zbog discipline u kojoj je trčao. Koristim priliku da se zahvalim gradonačelniku i lokalnoj samoupravi na podršci koju su nam dali i na jednom ovakvom prijemu. Ja mislim da ovo nije kraj i da će još biti prijem u ovoj godini, jer Elzana Bibića očekuju još mnogo važnih takmičenja. Bibić, ali i ostale vedete domaće atletike, Novopazarci će gledati tokom dvodnevnog finala Kupa Srbije, koje počinje sutra u 18.30 na atletskom stadionu.